U Subotici je u porastu nasilje u porodici. U prvih 7 meseci Centru za socijalni rad je prijavljeno 33 porodice koje su bile žrtve nasilja, a među njima je i 9 dece. Dve fasade i jedan krov u centru grada na osnovu odluke o uređenju fasada u istorijskom jezgru grada bit će obnovljene do kraja godine, iako su potrebe za uređenjem fasada i krovova u centru veće. Mađarski nacionalni savjet je izdvojio 2 miliona evra za stipendije za školsku 2013-2014. Godinu. Konkurs za studente osnovnih studija je otvoren do 15. septembra. Dugo najavljivan projekat elektronskog istraživanja crkvenih matičnih knjiga Istorijskog arhiva Subotica počeće u ponedeljak. Na internet stranici bit će postavljen link preko koga će zainteresovani moći da se prijave za pristup e-istraživanju. Dobroveče, poštovani gledalci. Moje ime je Suzana Gagić, a vi pratite infoblog UEKO televizije. U Subotici je u porastu nasilje u porodici. U prvih 7 meseci Centru za socijalni rad je prijavljeno 33 porodice koje su bile žrtve nasilja, a među njima je i 9 dece. Subotica će, pored Novog Sada i Vršca, učestvovati u projektu u okviru koga će se po prvi put raditi sa osobama koje su okrivljene za nasilje u porodici. Prošle godine je Centar za socijalni rad evidentirao 54 porodice koje su bile žrtve nasilja, u kojima je fizičko i psihičko nasilje trpelo 16 dece. Od tog broja, 25 dece su bile žrtve indirektnog nasilja, odnosno svedoci. Ove godine su prijavljene 33 porodice u kojima je 9 dece trpelo nasilje, a 14 bilo je svedok nasilja. Zbog toga je veoma bitno da se radi sa nasilnicima. Zaista je bitno, znači, iz svih tih razloga, a i s obzirom na činjenicu da je broj počinioca nasilja i uopšte nasilja u porodici u porastu, da se i ovaj deo doda i da se radi i sa počiniocima nasilja, a ne samo sa žrtvama. Do sada se uvijek radilo sa žrtvama nasilja, koje su se sklanjale i imale pomoć države. Kako bi se uticalo na smanjenje broja slučajeva nasilja u porodici, radit će se i sa nasilnicima i žrtvama. Ove brojke kažu da zaista ima blagog povećanja nasilja u porodici, ali je, kao što vidite, sami veliki broj dece koja svakodnevno prisustuju u scenama nasilja. Znači, nasilje ne mora biti direktno usmjereno prema njima. Samo prisustvo takvim scenama također zahteva jedan dugotrajan rad sa tom decom, sa njihovim roditeljima, koja ostaju u sistemu socijalne zaštite i po više godina. U Centru za socijalni rad ističu da nije redak slučaj kada žrtva postaje nasilnik, jer usvaja taj model ponašanja. Po norveškom modelu će se raditi sa osobama koje su osumnjičene za nasilje u porodici. U realizaciji ovog projekta će se uključiti tužilaštvo, sud i druge institucije. Prekogranični IPA projekat BioCereal se završava u septembru. Fakultet za biofarming, Megatrend u Bačkoj Topoli, zajedno sa Biološkim istraživačkim centrom Mađarske akademije nauka iz Segedina i Institutom za ratarstvo i povrtarstvo Novi Sad realizovali su projekat koji se bavi unapređenjem strnjih žita za konvencionalnu proizvodnju i organsku. Cilj projekata je da se utvrde smernice kako bi se poboljšao poljoprivredni sistem obe zemlje, a u istraživanjima je učestvovalo 5 timova koji su proučavali unapređenje organske proizvodnje, žitarica i rezultate uporedili sa konvencionalnom proizvodnjom. Znači, to je jedan projekat gdje se upoređuje konvencionalna proizvodnja i organska proizvodnja žitarica. U Novom Sadu imali smo 7 hektara obradive površine sertifikovane pod organskom proizvodnjom i tu su zasijane
razne sorte pšenice i mađarske i srpske, pošto je Institut za ratarstvo i povrtarstvo bavi se proizvodnjom organskog semena koji služi za naše proizvođače u našoj zemlji, a isto tako sigurno da su počeli i sa izvozom, što je veoma važno za našu zemlju, jer u svetu, kako znate, da je velika potražnja za organskom hranom. Kompanija Agroposlovi kao zakupac jednog dela proizvodnih pogona Fidelinke u Subotici u potpunosti ima razumevanje za nezadovoljstvo koje iskazuju samostalni poljoprivredni proizvođači zbog niskih otkupnih cena ovogodišnjih poljoprivrednih proizvoda, navodi se u saopštenju ovog preduzeća u kojem se također ističe da se blokiranjem prilaznih puteva proizvodnoj jedinici koja se bavi meljavom merkantilne pšenice ne mogu da se reše nagomilani višegodišnji problemi. Fidelinka jeste simbol mlinarstva u našem regionu, ali cenovni sirovinski problem u našoj zemlji treba svi zajedno da rešavamo u okviru nadležnih institucija. Samostalni poljoprivredni proizvođač je prepušten sam sebi i bez pomoći države u toku svih 12 mjeseci neće moći da ostvaruje profit od zasnovane poljoprivredne proizvodnje, jer se tu radi o berzanskim robama koje su pod uticajem kretanja cena tih poljoprivrednih proizvoda na mnogo većem globalnom tržištu okolnih zemalja. Fidelinka ima izuzetno zadovoljavajuću poslovnu saradnju sa svim kooperantima i zadrugama sa Severa Bačke, te je isplatila sve prodate količine pšenice ovogodišnjeg roda, navodi se između ostalog u saopštenju. Dve fasade i jedan krov u centru grada, na osnovu odluke o uređenju fasada u istorijskom jezgru grada, bit će obnovljene do kraja godine, iako su potrebe za uređenjem fasada i krovova u centru veće. Na konkurs koji je objavila Direkcija za izgradnju grada prijavljeno je 7 objekata od strane Skupštine stanara, a svega 3 dobile su odobrenje za sanaciju. Razlog toga je pre svega ograničeni budžet sa kojim Direkcija za izgradnju grada raspolaže. Za ovu godinu izdvojeno je 5,5 miliona dinara u ove svrhe, s tim da stanari, odnosno vlasnici prostora u zgradi, plaćaju polovinu od ukupnog iznosa sanacije njihove zgrade. Zgrada u ulici Matka Vukovića 1 je jedna od 4 zgrade koja, iako ispunjava sve uslove za sanaciju, pre svega krova, nije prepoznata kao prioritet. Stanari kažu da je njihov krov u katastrofalnom stanju i da često prokišnjava. Iako je njegova sanacija rađena početkom 2000. godine, sanirana je samo polovina krova, dok je drugi deo sada već dotrajao i stanarima stvara velike probleme prilikom jačih padavina. Pa ne znam, mi se iskreno nadamo da ćemo ponovo, znači mi plaćamo svi etaž, nadamo se da ćemo ponovo uspeti da dobijemo neka sredstva. To su na zapadu inače zgrade koje su zakonom zaštićene, grad snosi sve troškove, a kod nas pola-pola, znači 50% grad, 50% stanari. Znači mi smo imali dobru volju da u tome učestvujemo, a eto. Nismo dobili. Stanari ove zgrade ipak još uvek mogu da se nadaju da će njihov krov biti saniran, ali samo ukoliko neko od stanara zgrada koje su predviđene za sanaciju ne bude mogao ili ne bude želeo da učestvuje u njenom finansiranju. Gradska odluka predviđa da prvu fazu radova snose vlasnici prostora zgrade na koje se izvršavaju radovi, dok drugu polovinu snosi grad, odnosno Direkcija za izgradnju grada. Komisija koja odlučuje o odabiru objekata koje treba sanirati radi po principu određenih prioriteta. Komisija ove godine predvidela za te namene 5,5 miliona dinara. I komisija je nakon sagledavanja svih pristiglih zahteva konstatovala da su svi ispravni, kompletni i po jednoj metodologiji koju odluka sama definiše, rangirala sve one koji su se prijavili po principu da je fasada dominantna, to jest eventualno ugroženo, stepen ugroženosti, inspekcijski nalog koji je u ovom slučaju bio odlučujući što se tiče krova u Grudić broj 4. Prva zgrada koja je odobrena sanacija fasada jeste u ulici Matka Vukovića broj 5, zatim krov na zgradi u Rudićevoj 4 i fasada na objektu u ulici Dimitrija Tucovića 6. Ukoliko svi stanari pristanu da finansiraju polovinu od ukupnog iznosa sanacije, do kraja novembra trebalo bi da budu završeni svi radovi.
Pokrajinski sekretarijat za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova raspisao je konkurs za dodelu bespovratnih sredstava lokalnim samoupravama u autonomnoj pokrajini Vojvodini za sufinansiranje projekata kojima će se uspostaviti hotspot lokacije u opštinama i gradovima, zahvaljujući kojima će građani moći besplatno da pristupe internetu na javnim površinama, kao što su trgovi, šetališta, parkovi, otvorenim prostorima autobuskih i železničkih stanica, javnim prostorima ispred opštinskih uprava, te na javnim plažama, turističkim lokacijama i javnim mestima od istorijskog i kulturnog značaja. Ciljevi konkursa su razvoj i korišćenje besplatnog pristupa internetu u opštinama i gradovima, korišćenje e-servisa i podsticanje razvoja turističke ponude. Za ovu namenu sufinansirat će se do 5 hotspot lokacija u svakoj opštini, a maksimalan iznos po lokaciji je do 100.000 dinara, a sredstva su obezbeđena od prihoda od RATEL-a. U okviru istog konkursa sekretarijat će sufinansirati uspostavljanje sistema videonadzora raskrsnica sa nadzornim centrom, čiji je cilj povećanje bezbednosti saobraćaja i građana i sprečavanje incidentnih situacija. Maksimalan iznos sredstava po opštini, odnosno gradu, je do 1.700.000 dinara, a prema uslovima konkursa one su dužne da ovaj sistem održavaju u funkcionalnom stanju. Također, sredstvima pristiglim od prihoda od RATEL-a sufinansirat će se uspostavljanje sistema videonadzora u osnovnim i srednjim školama radi povećane bezbednosti učenika i smanjenja broja incidenata. Uz prijavu na konkurs, opštine i gradovi su dužni da dostave i saglasnost obrazovne ustanove za realizaciju ovog projekta, a maksimalni iznos za sufinansiranje je do 500.000 dinara po obrazovnoj ustanovi. Pokrajinski sekretarijat je objavio i konkurs za dodelu bespovratnih sredstava udruženjima građana za finansiranje projekata u oblasti ravnopravnosti polova, čiji su ciljevi podrška aktivnostima kojima se unapređuje politička participacija žena, pronalaženje posla, sticanje novih znanja i veština i osnažuje žensko preduzetništvo. Posebno se naglašava značaj programa i projekata kojima se promoviše rodna ravnopravnost, i to u akcijama i kampanjama za podizanje svesti o važnosti rodne ravnopravnosti. Za ove namene sekretarijat je opredelio 2.500.000 dinara, a maksimalan iznos po projektu je 150.000 dinara. Rok za prijavu je 1. oktobar, a konkursna dokumentacija je dostupna na sajtu sekretarijata www.spriv.vojvodina.gov.rs. Mađarski nacionalni savet je izdvojio 2 miliona evra za stipendije za školsku 2013-2014. godinu. Konkurs za studente osnovnih studija je otvoren do 15. septembra i dodelit će se 400 stipendija. Za kategoriju mentora studenata savet će dodeliti 85 stipendija, a konkurs je otvoren do 15. oktobra, dok Varadi stipendiju imaće priliku da dobije 20 master studenata i 10 za doktorske studije. Rok je do 15. novembra. Predsjednik Mađarskog nacionalnog saveta objašnjava da će prvi razred upisati 1863 đaka, što je za 25 učenika više nego prošle godine. Oni su im ove godine obezbedili školski pribor. To jest, uspeli smo našim naporima da nešto povećamo broj onih koji su se opredelili za učenje na mađarskom nastavnom jeziku. Pre svega onim subvencijama i pomoćima kao što je to školski autobus koji iz onih naselja prevozi učenike gde nema obrazovanja na mađarskom jeziku, pa je ovo jedini način da oni pohađaju školu na maternjem jeziku. Dugo najavljivan projekat elektronskog istraživanja crkvenih matičnih knjiga Istorijskog arhiva Subotica počeće u ponedeljak sa svojom probnom test fazom. Na internet stranici Istorijskog arhiva biće postavljen link preko koga će zainteresovani moći da se prijave za pristup e-istraživanju. Nakon neophodne registracije i dobijanja odgovarajuće šifre, istraživačima će biti omogućena pretraga iz postojeće baze podataka, odnosno skeniranih stranica matičnih knjiga, po godinama njihovog nastanka, teritorijama koje su pokrivale i abecednim upisima prezimena.
Od ponedeljka od 7 časova ujutro, umjesto u prostorijama Istorijskog arhiva, crkvene matične knjige možete istraživati i iz svog doma. Za pristup je neophodna registracija u vidu popunjavanja upitnika i dobijanja šifre. To znači da jedne jako jednostavne registracije, znači popunjavanje jednog formulara, istraživač ili već zainteresovani bit će u mogućnosti da dobije korisničko ime i šifru svoju i onda sa tim korisničkom imenom i šifrom će moći da pristupi znači tih indeksa u elektronskom obliku. To znači da elektronsko listanje u suštini, ono što je već danas trend u nekom smislu. Reč je o dugo najavljivanom projektu elektronskog istraživanja crkvenih matičnih knjiga. U početnoj fazi bit će moguće pretraživati isključivo indekse crkvenih matičnih knjiga rimokatoličke veroispovesti Župe Svete Terezije, od najstarijeg perioda, to jest od 1687. godine, kada se registruju prvi upisi u indekse. Moći će da nađu indekse, upise u indekse, kao što sam rekao, od ovih hronoloških godina, te crkvene župe, rimokatoličke veroispovesti, to je samo početak. Kasnije ćemo i to da proširujemo i sa drugim crkvama, drugim veroispovestima i to će biti praktično filmovi, odnosno slike, stranica upisa u te indekse. U ovoj prvoj fazi bit će dostupno 40.000 snimaka, odnosno slika stranica. Plan je da se na ovaj način postavi čak 500.000 snimaka. Projekat je pomoglo Ministarstvo kulture i informisanja. U okviru programa Dana grada sutra će u Modernoj galeriji Likovni susret biti otvorena izložba Uokvirenje u 18 časova, a od 19 časova na platou ispred Jadrana bit će odigrana predstava Mađarskog dečijeg pozorišta. U isto vrijeme u Tavankutu će biti otvorena smotra folklora, dok će u parku Ferenca Rajhla od 20 časova publiku zabavljati subotički bendovi. Naredne nedelje se očekuju visoke koncentracije polena ambrozije. U toku je akcija da se znako kosi ako ne kosi. Zahvaljujemo se svima koji su nakon emitovanja priloga na našoj televiziji pokosili korov. Ekološka patrola je snimila zakorovljenu površinu u blizini ulice Jovana Mikića. Prostor je skroz zakorovljen i prepun ambrozije čija visina dostiže i 2 metra. Pozitivan primjer nalazi se u blizini negativnog. Svi travnjaci u ulici su uredno pokošeni i predstavljaju dobar primjer odnosa prema okolini. Apelujemo na građane da pokose korov kako bi olakšali naredne dane sugrađanima koji su alergični na polen ambrozije. Đačke mjesečne karte iz juna neće važiti u septembru, dok će pretplatne karte iz avgusta u ponedjeljak 2. septembra važiti, navodi se u saopštenju Subotica Transa. Učenici se također podsjećaju da prilikom kupovine pretplate obavezno ponesu i svoje mjesečne kartice radi istovremenog aktiviranja pretplate, kao i da obavezno sačuvaju račune o izvršenim uplatama. Svi korisnici Subus kartica svoje kartice mogu dopuniti ili im produžiti važnost na svim prodajnim mestima javnog preduzeća Subotica Trans. A zbog radova na mreži, sutra strujene će biti od 8.30 do 13.30 u naselju Aleksa Šantić, od 9 do 13 u Subotici na kraju ulice Jovana Mikića, od Bračke do Celjske sa okolinom, ulici Dalija, delu Darinke Radović i Ljermontove u okolini Jovana Mikića, početak Lukač Đerđa, od Jovana Mikića do kućnih brojeva 108 i 109, početak Bračke, Segedinska, Krvska, 381 Nova, Višnjička i od 9 do 11 na delu ulice Boška Vujića, stambene zgrade broj 7 i 9. U nastavku slijede sportske informacije. Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartaku zaostale u utakmici prvog kola Superlige za dame na domaćem terenu ubedljivim rezultatom 4:0 savladale su ekipu LASK Crvene zvezde.
Golove za plave golubice postigle su Milena Nikolić u 27. Marije Nuhi u 76. i 90. i Marija Čubrilo u 82. minutu utakmice. Ovo je ujedno bila i druga pobjeda devojaka Spartaka u novoj sezoni. Reći jedna dobra utakmica koju su došli, ljudi su mogli da vide zaista jedan lep fudbal. Uradili smo ono što smo trebali da uradimo, odigrali onako kako umemo, rezultati opet u našu korist, okrećemo se narednoj utakmici, to je to, idemo dobro da se odmorimo. Jaka utakmica, Aski je mnogo dobar protivnik, idemo dalje. Na Paliću je proteklog vikenda po 44. put održan teniski turnir Čovićev Memorial za dečake i devojčice do 14 godina prve kategorije. Turu Daniel, igrač tenis kluba Spartak, osvojio je turnir i tako nastavio sa pobedama od prošle nedelje. Daniel je na turniru bio treći nosilac i u polufinalu pobedio prvog nosioca Dević Dobroslava iz Novog Sada. U finalu je pobedio Aleksu Martinovića iz Novog Sada sa 2-1 u setovima. Daniel je prošle godine bio u finalu kada je zauzeo drugo mesto. Rukometaši rukometnog kluba Subotica otputovali su danas na rukometni turnir koji će se održati u Beču, a na kojem će učestvovati ekipe iz Nemačke, Italije, Francuske i Austrije. Turnir traje 4 dana, ovo je prvi put da će jedna od ekipa iz Srbije učestvovati na ovom turniru. Dečaci i devojčice ove rukometne škole za 4 dana moći će, osim druženja sa vršnjacima iz drugih zemalja, da se upoznaju sa znamenitostima Beča u okviru besplatnih ekskurzija koje su im obezbedili organizatori. Rukovodstvo rukometnog kluba Subotica zahvalio se i resoru za sport grada Subotice, koji je pomogao ovim mladim rukometašima da odu na ovako jedan veliki turnir. Vrlo bitna stvar je da je to jedna od njihovih najkvalitetnijih škola u Beču. U sklopu te srednje škole imaju i sportsku gimnaziju i što se nadam da ćemo otvoriti vrata nekim od klinaca iz Subotice, da će možda jednog dana nastaviti školovanje u Beču, a isto je ta srednja škola usko povezana sa svim fakultetima u Beču, tako da ko zna, jednog dana će verovatno neko te dece i nastaviti studiranje u Beču. Ta saradnja će se nastaviti tako što će za jedno, dva, tri meseca rukometna škola, srednje škole Auf der Schmilzer doći i u Suboticu na rukometni turnir i da ćemo tu sportsku saradnju proširiti i nastaviti. Plivač Gordan Bilbija proteklog vikenda učestvovao je na plivačkom maratonu koji je bio održan u Bečeju na Tisi. Plivalo se u dužini od 8 km od Starog do Novog Bečeja, a Gordan je ubedljivo zauzeo prvo mesto. Ono što ga sledeće očekuje je maraton koji će biti održan na Bezdanu, finalna trka za Kup Srbije u dužini od 4 km. Organizacija je bila odlična, vreme je bilo u početku loše, znači bilo je kiše, puno pljuskova, tako da na kraju je to i dobro bilo za nas plivače jer se voda ohladila. I bilo su super uslovi. Kad je počela trka, nas je bilo 33 u vodi, toliko je izašlo. Ja sam otplivao za 2 sata i 5 minuta, ušao sam kao sedmi apsolutni takmičar i prvi u svojoj kategoriji. I boga me, bila je baš gusta trka i velika borba, ali ja sam dao sve od sebe i tu sam pokazao da opet eto, su moje duže distance bolje mi ležu nego kraće. Meteorolozi za sutra pre podne najavljuju umereno oblačno vreme, popodne pretežno sunčano. Duvaće slab severni vetar. Minimalna temperatura 13 stepeni, a maksimalna dnevna 24 stepena. Očekuje se poboljšanje biometeoroloških prilika koje može doprineti smanjenju tegoba kod većine hroničnih bolesnika. Osobama sa srčanim oboljenjima se savetuje da se pridržavaju saveta lekara i uzimaju propisanu terapiju. Meteoropatske reakcije su moguće u blažoj formi. Termički uslovi u domenu optimalnih vrednosti pogodovaće i zdravima i obolelima, te im se preporučuje boravak na otvorenom i umerena fizička aktivnost. Na samom kraju još jednom najvažnije vesti. U Subotici je u porastu nasilje u porodici. U prvih 7 meseci Centru za socijalni rad je prijavljeno 33 porodice koje su bile žrtve nasilja, a među njima je i 9 dece. Dve fasade i jedan krov u centru grada na osnovu odluke o uređenju fasada u istorijskom jezgru grada bit će obnovljene do kraja godine, iako su potrebe za uređenjem fasada i krovova u centru veće. Mađarski nacionalni savet je izdvojio 2 miliona evra za stipendije za školsku 2013-2014. Godinu. Konkurs za studente osnovnih studija je otvoren do 15. septembra.
dugo najavljivan projekat elektronskog istraživanja crkvenih matičnih knjiga Istorijskog arhiva Subotica počet će u ponedeljak. Na internet stranici bit će postavljen link preko koga će zainteresovani moći da se prijave za pristup e-istraživanju. Pratili ste Infoblog. Hvala vam na pažnju. Ostanite i dalje uz program Ju Eko televizije. Prijatno večer.